Ove godine predviđena su dva smera, za učitelje i smer za vaspitače. Na smeru za učitelje predviđeno je 130 mesta, od toga 105 budžetskih i 25 samofinansirajućih. Na smer za vaspitače biće primljeno 30 studenata, od toga 15 na budžet i 15 na samofinansiranje. Moram samo da istaknem da pre početka prijemnog ispita uvijek ide i provjera sklonosti. To je provjera govornih, muzičkih i fizičkih sposobnosti. U tom smislu, prosto da ne bi ovi budući kandidati bili malo uplašeni, jer većina njih se uglavnom uplaši šta li nose sve te provjere. Te provjere su eliminatornog karaktera, što znači da provjera govornih, muzičkih i fizičkih sposobnosti podrazumeva provjeru tih sposobnosti u smislu da oni zaista budu zdravi, fizički sposobni, sa određenim stepenom sposobnosti koji je zadovoljavaju sve ono što bi trebalo jedan učitelj da posjeduje. Nakon provjere sposobnosti koja je zakazana za 29. jun, dolazi i prijemni ispit. Prijemni ispit je zakazan za 1. juli. Obično se realizuje u okviru dva testa, test je srpskog jezika i književnosti i drugi test je test opšte informisanosti. Na sajtu našeg fakulteta nalaze se sve dodatne informacije vezano za vreme, kad počinje, u kojoj prostoriji se nalazi, sve ono što je značajno i važno da bi se realizovao prijemni ispit. Naknada za polaganje prijemnog ispita je 6.000 dinara. Naknadu plaćaju oni studenti koji nisu pohađali pripremnu nastavu na fakultetu. Svi studenti koji žele dodatno da se informišu, sve detalje mogu pronaći na sajtu Učiteljskog fakulteta Užice.